Visoki američki zvaničnik izjavio je da će Kijev koristiti NASAMS za efikasno suprotstavljanje ruskim udarima u budućnosti. Sjedinjene američke države predale su Ukrajini prva dva protivvazdušna raketna sistema NASAMS, izjavio je generalni direktor proizvođača ovih sistema američke kompanije Greg Hayes u intervju za televiziju CNBC. Upravo smo isporučili dva sistema NASAMS. Predali smo dva sistema vladi Sjedinjenih američkih država pre par nedelja. Oni su već danas raspoređeni u Ukrajini, rekao je izvršni direktor kompanije. On je naglasio da je američka vlada odobrila slanje samo sistema NASAMS u Ukrajinu, ali ne i PVO sistema Patriot, ali su pregovori o njima u toku. Koordinator za strateške komunikacije u Savetu za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih američkih država, John Kirby, izjavio je početkom oktobra da će prvi sistemi NASAMS stići u Ukrajinu u najskorije vreme. Sredinom oktobra ukrajinski ministar odbrane Aleksej Reznikov najavio je da će prve isporuke ovih sistema iz Sjedinjenih američkih država kao i sistemi Iriste iz Nemačke stići u Ukrajinu u oktobru.